Da vas sve pozdravim, da vam kažem nekoliko stvari o budžetu, jednostavno nasilnički usvojen, prekrojen za 16 miliona maraka, doslovno prekrojen, amandmani nesprovodivi, mimo preporuka ministarstva. Prema našem mišljenju, nismo sigurni da ovaj uopšte budžet može biti validan. To je neko njihovo pravo i neka njihova odluka. Međutim, ono što je važno reći da smo mi sve ove dane radili na nekom novom rješenju, jer smo vidjeli da skupštinska većina ne želi da učestvuje, u rješenju i da su odbili rebalans i kreditno zaduženje. Ja želim vama da kažem jednu lijepu ekskluzivu, ako se to može nazvati u ovom teškom danu. Ja sam za našu Banja Luku našao 6 miliona donatorskih sredstava. Spoljnih sredstava koji neće opterećavati budžet i sutra predlažemo rebalans budžeta sa 6 miliona sredstava koja nisu kreditna, koja su nam poklon, sredstva da izmirimo sve obaveze, da svim radnicima sve damo, da riješimo sve izazove koje imamo, da svima isplatimo sve što treba i pozivamo odbornike sutra da sjednu za skupštinske klupe, usvoje rebalans sa 6 miliona donatorskih sredstava podrške našoj Banja Luci, zbog evo prijateljskih odnosa koje smo gajili. Banja Luka na kraju ima uvijek puno prijatelja na koje može računati i kada mislite da nekad nemamo rješenje, mi uvijek imamo rješenje i to je bio razlog zašto danas sam evo imao mnogo poziva i ne bio tako ovdje prisutan, jer vidim da su ovo ljudi i skupštinska većina koja ne mari za narod, ne mari za plate, ne mari za javni prevoz, apsolutno i jednostavno baš i briga za sve. Pokušao sam da iskoristim odnose koje imam sa ljudima, sa svijetom, sa regionom i da Banja Luci obezbedim ono što je potrebno. Evo, ako i za ovo nađu razlog zašto nisu, znači ne žele rebalans, ne žele kredit, ne žele podršku, ne žele rješenja, žele samo problem. E, ako sada jedan nađe čovjek ovdje, ako sad nađu razlog zašto da ne, sutra ujutro će dobiti ili večeras, kako god, ali evo, već su otišli većina njih kući. Ja zakazujem, pozivam predsjednika Skupštine, jeli, da sutrašnja sjednica bude prijedlog rebalansa, sve te stvari, ali i sa dodatnih 6 miliona koje ne opterećavaju budžet, i da izađemo iz ovog, da narod bude srećan, ljudi zadovoljni, jer naravno, meni je najmanje važno ko je kriv. Na kraju to, evo i sve što ja kažem za njih, sve što rade, opet je važno naći rješenje, čak i kada oni ništa neće. Tako da, evo da vidimo šta je još dodatni razlog ako nisu iza ovo. Dakle, rekao sam danas, ajte rebalans, evo i bez kredita nisu htjeli. Na kraju neće nikako oni hoće. Evo sad kažem, imamo 6 miliona donatorskih sredstava. I su spremni sad o tom da izglasate. Ajmo da riješimo probleme, da ljudi bolno žive, da ljudi slave Novu godinu, da Banja Luka ide prema naprijed, da funkcioniše javni prevoz, da imamo Novu godinu, da ljudi dobiju sredstva koje trebaju dobiti. Tako da očekujete od gradonačelnika da je substituisao kreditna sredstva sa donatorskim sredstvama. Naravno, u predlogu sutra će vidjeti šta, kako, detaljno i na koji način. Tako da pozivam odbornike sutra, danas će dobiti zvanično dopis, da se o tom izjasnimo i da slavimo Novu godinu. Hvala.